obeležavamo 2 dana, to je Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima 18. oktobar, 30. juli Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima, ali mi smo aktivni tokom cele godine. Naš osnovni zadatak je da preko vršnjačkih edukatora, odnosno trenera u borbi protiv trgovine ljudima koji su licencirani u Crvenom krstu Srbije, podižemo svest o ovoj problematici kroz radionice koje realizujemo u novosadskim osnovnim i srednjim školama i godišnje. Naša je procena da negde oko 3000 naših mladih sugrađana dobije informaciju o ovoj problematici.